Održana je sednica kriznog štaba na kojoj se raspravljalo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji u zemlji i mogućim novim merama. Zoran Gojković je rekao da bi ova nedelja mogla da bude pik u kojem bi se beležio najveći broj novozaraženih od virusa korona. Jedan 60-godišnji pacijent oboleo od koronavirusa skočio iz prozora bolnice u Tirani, a to je već 5. slučaj. Premijerka Ana Brnabić saopštila je da će Srbija unilateralno povući odluku o protjerivanju ambasadora Crne Gore. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u Bačkoj Palanci uhapsili IB-33 zbog sumnje da je zapalio automobil svoje supruge. Legendarni jugoslovenski košarkaš Nikola Plećeš hospitalizovan je zbog problema sa koronavirusom.